Privrednicima i preduzetnicima predstavljeni su javni pozivi Ministarstva privrede i Razvojne agencije Srbije koji će biti objavljeni tokom godine. Ove godine Ministarstvo privrede izdvojilo je 3 milijarde dinara za 3 programa za razvojne projekte. Prvi se odnosi na program za početnike u poslovanju, dakle on je koncipiran na takav način da 30% se dodeljuje bespovratno za korisnike, a 70% ide kroz povoljne kredite fonda za razvoj. Ovaj drugi program koji se odnosi na privredne subjekte koji su već u poslovanju duže od 3 godine, dakle nego što su to početnici, njihov deo bespovratnih sredstava je u visini od 20%, a 80% ide kroz povoljne kredite fonda za razvoj. I imamo treći program koji je, se sprovodi u saradnji sa odabranim bankama i oni će takođe imati svoje povoljne uslove za kreditiranje i naravno tu postoji jedan deo bespovratnih sredstava za korisnike, njihov učešće je 5%, 25% je bespovratnih sredstava, ostalo ide kroz povoljne kredite banaka koji će biti odabrane po ovom programu. Tačnije, njihov program, odnosno javni poziv za banke se završio juče i mi očekujemo raspis javnog poziva za privrednike. Javni pozivi biće otvoreni do utroška sredstava, a najkasnije do kraja godine. Kod nekih programa ima novina, jedna od njih je i mogućnost elektronske prijave. A to je da se podržava od ove godine i proizvodnja alkoholnih pića, dakle dozvoljena je proizvodnja piva, rakije, vina itd. Sledeća, da kažem, novina je da smo uključili u po nekim programima i pravo da apliciraju i srednje preduzeća i velika preduzeća, što ranije nije bio slučaj. Takođe, po nekim programima se prijave mogu slati elektronskim putem, što će naravno uštediti i vreme i troškove apliciranja za kandidate. Regionalna razvojna agencija aktivnosti realizuje u Nišavskom, Topličkom i Pirotskom okrugu. Mi ovdje imamo i kancelariju u Pirotu i imamo dobru saradnju i naravno korisnici se javljaju. Mi smo prošle godine imali oko 18 miliona bespovratnih sredstava opredeljeno, odnosno korisnici su na ovoj teritoriji obezbedili taj iznos, što smatramo da opet nije dovoljno s obzirom na to da ima sredstava i da bi trebalo da se javljaju ukoliko imaju nameru da započinju biznis ili da nešto u svom poslovanju menjaju, razvijaju itd. Predstavljanje programa organizovala je Regionalna razvojna agencija Jug u saradnji sa Ugovornom okružnom komorom Pirot.